Dobrodošli u moj kanal, onaj, ovo su onaj države, zastave. I onaj, ovo je moj prvi YouTube kanal. Znači, subscribe-ujte i lajkovate za ovaj kanal i počinjemo sa zastavima. Prvo, ovo ti je engleska. Englesko. Ovo ti je Grenland, onda gore u svijeta. Estonija, baš blizu Finske grčka. Što najma kao, ne znam što je to unutra. Saudijska Arabija je na arabska država. Ukrajina. Bosna i Hercegovina. Somalija. Ovo je zaista zvijezost. Korea. Ima ne, jo još jedno deo od ime, ali ne znam kako se to zove. Ali Koreja. Ukrajina. Tajland, on neko daži, Japan. Colorado. SAD. Koja, koja ima Colorado. Danska. Purska. Island? Ona je od Grenland. Bangladesh. Oi. Finska. Svensk Finska. Fransk. No, Chad. Brazil. Od jedni velike države, o? Škotska, isto od ukrajinske države. Cipar, koji se zove. I ostala država, mi da se ne volimo, i da li Izrael. Sada ću da izbjasti kako sam bio napravio sve. Kako sam bio napravio onaj škotsku. Pa, lako je. On imaš plavu plastelin. I napraviš jednu kocku. I uzmiješ bijelu i samo napraviš jedan x. Cipar. Malo je tijesko, ali lako je. Mesto plavo imaš bijelo. Imaš vatru. Zelenu. I lišće. Izrael. Bijela zvijezda se visi kao, kao, cipar. Plave linije. I blava zvijezda. Možeš vidjeti zvijezdu, ona i bijela. Samo moje malo drgači. Nemojte mi ne pitati. Kanada. Ovo je puno lako. Znači samo napravite Peru zastava. I samo stavite liše i dobijete Kanadu. I to. U narodnom videu ćemo pokazati kako mi to pravimo. Pratite nas.